Pa mislim da, da su ove posete bile izuzetno značajne. Dakle, obnovili smo neke poznanstva, istakli smo neke probleme, vezali smo se za neke tačke saradnje i sad mi očekujemo, odnosno ja očekujem da sa svojim saradnicima te minimalne tačke saradnje sa svakom od ovih institucija nastavimo do realizacije. Svi ministri su vam dali time što su pohvalili Pirot i vas, dali nove zadatke. Vi ste već počeli, juče sam bio na saobraćajnici 1, život teče dalje. Normalno, život teče dalje i ono što smo obećali što se tiče građevinske sezone, mi ćemo to da ispunimo, kao što i uvek radimo. Sa druge strane, mi pripremamo budžet za 2017. godinu, uveliko skupljamo potrebe budžetskih korisnika, na neki način ih mi teramo, ajde ljudi, dajte nam te potrebe da vidimo šta planirate u narednom periodu da bi mogli dobro da skockamo i prihode i rashode. I očekujemo da do kraja godine imamo najmanje još dve sednice Skupštine, jedna je između ostalog potrebna i zbog promjena preregistracije direkcije za izgradnju grada, druga će već biti za usvajanje i rebalansa budžeta za 2016. godinu koji ćemo imati i za usvajanje budžeta za 2017. godinu.